Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o no kontaktu tijekom blagdana, na što želim skrenuti pažnju. Znači, vrijeme je blagdana i uistinu to je jedno najljepše doba godine i uistinu smo svi nekako veseli i razdragani i ono što je isto interesantno, blagdani nas ispune određenom toplinom i nerijetko se dogodi da preispitujemo određene svoje odluke i nekako smo čak i popustljivi prema drugima. Cijeli svijet je odjednom ljepši i bolji, jel? I šta se nerijetko događa, znači u situacijama kada ako smo mi odlučili biti sa narcisima no contact, znači sad ja govorim o situacijama kada je taj odnos sa narcisom prekinut i vi ste svjesno odlučili, znači, prekinuti svaki kontakt sa narcisom. Svaka čast za tu odluku i samo hrabro naprijed i samo ustrajte. Međutim, šta se događa? Vrijeme blagdana je nekako i vrijeme čestitanja i vrijeme darivanja i stvarno vrijeme kada se i javimo ljudima i obnovimo neke kontakte i to je također vrijeme u kom se može dogoditi da počnemo preispitivati svoju odluku o prestanku svakakvog kontakta sa narcisom. Jednostavno takvo je vrijeme i mislim da uopće nije čudno da ljudi i razmotre i tu mogućnost. Međutim, da dam najkraći mogući odgovor, znači, na ovu dilemu, ma šta razmišljali, nemojte prekidati no contact. Znači, za sam no contact je zapravo potrebna jako velika snaga volje, jako velika ustrajnost i ako nemojte dozvoliti da sav taj trud propadne, jer zbog nekog vašeg trenutka nježnosti, jer postoji razlog zašto ste vi odlučili otići no contact i vi ste bili dovoljno motivirani biti ustrajni svo ovo vrijeme. Postoji razlog zašto je to tako i nemojte taj razlog podcjenjivati. Znači, sjetite se toga i ne prekidajte no contact. Isto ono što je jako bitno jest razumjeti sam koncept znači prekida svakog kontakta. Znači, šta znači no contact? Ono što ja uvijek govorim svojim klijentima, no contact nema nikakve veze sa narcisom i ima sve veze sa vama. Znači, no contact je vaša odluka. Znači, šta se tu dogodilo? U jednom trenutku ste vi shvatili da je taj neki odnos toliko toksičan i toliko vam je zla nanio i toliko je beznadan i toliko se u tom odnosu ništa ne može popraviti i taj odnos samo iz vas crpi energiju i vi se u tom odnosu osjećate loše, da vi shvatite da jedino što možete jest ne kontaktirati s tom osobom. To je no contact. Međutim, šta se može dogoditi? Uistinu se može dogoditi da vas narcis kontaktira. Znači, nećete vi kontaktirati narcisa, ali narcis može vas kontaktirati. Narcis vama može dati dar. Znači, narcis vama može poslati poruku, narcis može vama čestitati blagdan porukom, može vas nazvati. Kad vas zove, vi imate svako pravo ne odgovoriti na taj poziv. Kada vam pošalje poruku, vi imate svako pravo ne odgovoriti na tu poruku, ne uzvratiti čestitkom. Ali no contact također jest i da vi jednostavno kažete hvala, točka. I ništa drugo, znači ne ulazite u razgovor. Isto tako, narcis ako vam pošalje neki dar, vi niste dužni ne primiti taj dar. To je stvarno vaša osobna odluka. Ali taj dar je samo dar. Znači, vi na to samo možete reći hvala i točka. I ako narcis kaže, ali možda bismo mogli, ne. Hvala i točka. Možda bismo mogli, ne bismo mogli. Nemam vremena, imam obaveze, imam planove. Znači,
No contact je vaša odluka. Ako vas narcis kontaktira, možda hoće, možda neće, šanse su 50-50, vi možete ostati pristojni, zadržati dostojanstvo i jednostavno reći hvala i to hvala i točka. To vam ja želim. Da jednostavno stojite uz svoju odluku, a da ove blagdane koje nam dolaze, da ih zapravo provedete sa osobama koje vas istinski vole. Pa taman to bili i vi sami, nije ni to strašno. Ali budite s ljudima koje vi volite i koji istinski vole vas. To vam ja želim. Okružite se ljubavlju, budite mi dobri, zdravi i veseli. Hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što ste sa mnom, hvala što me pratite. Svakako se pretplatite na moj kanal. Ako želite intenzivni rad, javite mi se mailom. A do sljedećeg razgovora ja vam želim svako dobro. Ćao!